الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, prošli puta govorili, ako se sjećate, o knjizi koja se upotrebljava za priručnik, znači u medresama za drugu godinu. Radi se o Ilmul Kelamu i govorili smo ko ju je izdao i ko su je recenzenti i dali smo opaske na ono što je unutra spomenuto. I opet ćemo samo malo nakratko, samo onaj, znači, na kratko, oni su one koji smatraju da se Allah Dželešanu nalazi na nebesima ili iznad Arša, naveli kako? Zatucani haševije. Kada je taj izraz ovdje zatucani haševije, jesu oni koji smatraju da se Allah Dželešanu nalazi na nebesima. Da ima, da je iznad Arša i tako dalje. Takve su oni nazvali zatucani haševijama. Kada stavite taj izraz ko su haševije kroz knjige ahidetske kod ehli sunnata al džemata, dobijate da su tu u stvari oni koji ne kaže da Allah Đelešanuhu svuda oko nas, da onaj, da ne može se za njega odrediti onaj, mjesto, niti bivanje i tako dalje, niti strana, a svako onaj koji mu odredi stranu ili mjesto bivanja ili gdje se nalazi ili kako je sebe opisao, kažu da si zatucani haševije. Zašto ovo? Samo zato što ćemo mi sada bi ibn Allahi ta'ala početi komentarisati jedan hadith gdje se između ostaloga otvara nama malkice tamo pogrešno shvatanje određenog dijela tog haditha, pa ćemo ga prokomentarisati, a oni koji su bili na prošlom medersu shvatit će kako se to tumači i kako se to komentariše. Naime, bilježi imam At-Tirmidhi u svome sunanu, i bilježi imam Ahmed u Musnedu, i bilježi At-Tabarani u Al-Mu'ajjamu Al-Kabiru, jedan od rivajeta koji predstavljaju okosnicu, što bi rekli mi, po pitanju koristi koje se nalaze u govoru poslanika sallallahu alaihi wasallam. I taj hadith nam dolazi od Ibn Abbas radijallahu anhu, koji je rekao: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك ورواية امام احمد تجده امامك ايه هو تاي سبون يلمنات كي شو مرات مرات بكومنتاري شو واذا سألت فاسأل الله واذا استعنت فاستعن بالله وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَلَوْ اجْتَمَعُوا أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ رفعت الأقلام وجفت الصحف. أول برزة قد إمام الترمذي أو ناشم سديشم دروجين بإذن الله تعالى ميشم ودا سبمنا ميوش دوداتي كوي سنالزي قد إمام أحمد كوي سوما زناش يعني موجة شاكي بچرز بإذن الله تعالى كاجي الله بسانيك صلى الله عليه وسلم ونصو كاجي من أبارس كاجي بيو سميز الله بسانيك صلى الله عليه وسلم ورباية من درقي كاجي يحو سم يحلتو iza Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa mi je rekao, ja gulam uallimuke kelimat. Kaže, o mladiću, ja ću te, kaže, podučiti riječima. Daću ti određene savjete. Pa je rekao između ostaloga, ihfaz Allah, ihfaz. Kaže, čuvaj Allaha. Allah će te čuvati. Ihfaz Allah, teđiduhu tuđahek ili emamek, kako dolazi rivajet imam. Kaže, čuvaj Allaha
i naćeš ga stalno u bukvalnom prevodu ispred sebe. I ako budeš ikog od nekoga nešto tražio, prvo traži ili samo traži od koga? Od Allaha. I ako se budeš sa bilo kome ili čem, čime, potpomogao i tražio pomoći, potpomozi se samo sa Allahom. I kad se kaže, kada bi se čitav umet sakupio, da ti pribavi neku korist, ne može ti, kaže, makar nešto, kaže, ne može ti o to nešto donijeti, osim onoliko koliko ti Allah dželešanu propisao. I kad bi se, kaže, također čitav taj umet sakupio i sastao, da ti u bilo čemu našteti, ne može ti naštetiti nikoliko malo, osim onoliko koliko Allah dželešanu ti već odredio i propisao. I pera su uzdignuta i kaže, hartija je osušena. Gotovo. Ovo ćemo sad malo, inša Allahum ta'ala, da pokomentarišemo. Pa ćemo krenuti redom. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ovdje se kaže, nalazi tenbih, odnosno, budi pozoran. On kaže Ibn Abbasu, ja ću te, kaže, podučiti riječima. Pazite, koliko je Ibn Abbas imao kada je umro Allah poslanik sa 7 godina? Ej, barakallah. Imao je 13 godina. 13 godina sad ima možda ovaj Abdullah ili Abdullah tamo. 13 godina. Ali Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam njemu svoju pažnju usredočio ili nije usredočio? Usredočio mu svoju pažnju. Da prenese na njega određeno znanje. I Ibn Abbas nije samo da je to znanje uzeo za sebe, nego ga je prenio čitavome ummetu. Čitavome ummetu. Ja ću te, kaže, podučiti, kaže, riječima. Kaže, ovdje dolazi imperativ, braćo, naredba. Ihfam! Pazi i čuvaj. Allah. Čuvaj Allaha. Jahfazk. On će tebe čuvati. Nemoguće, nesvatljivo sada insan da sad to tako bukvalno se ovo razmišlja i shvata i prihvata ovaj hadis. Kako ćeš ti čuvati Allah azza wa jalla? Gospodara nebesa i zemlje. Kažu islamski učenjaci, čuvaj njegovu vjeru. Čuvaj njegove naredbe. Izvršaj ih i kloni se njegovih zabrana. Čuvaj njegov šarijat. Radi na tome da ga oživiš. Jahfazk, on će tebe čuvati. Odnosno, kako kaže naš narod, nema džaba mašala. Ne možeš tražiti od Allaha dželle šanu da te sačuva i sakloni od nečega belaja i teškoće i tegobe, a ti nikada nisi za njega spoznao, nisi ga ikada spomenuo osim sa psovkom. A koliko si Allahovi harama i zabranjenosti uradio, da ne govorimo. I onda, Allahuma i sačuvaj me. Kako da te sačuva? Zašto da te sačuva? Kad ništa za njegovu vjeru uradio nisi. I kad ništa izvršio nisi, niti ništa naredio od njegovih naredbi, niti od njegovih zabrana zabranio. Čak ni sebi, a kamo ni drugima. Neki dan nam bila jedna braća u posjedi, kažu, jedan od braće kaže, odveo sam kada svoju, ne znam da li je muško ili žensko, dijete u prvi raz upisao u jednom gradu u Bosni. I kaže, tamo upisuju, pa tamo, kaže, bilo sve zajedno, pa kaže, muzika, neka, disko. I kaže, tamo djeca, vidim ja, kaže, meni tu nije mjesto. Ali kaže, ja se zaprepasti, kaže, ugleda, jednoga daju, kako sa svojim djetetom tu, ali kaže, ne samo to, kaže, curica se, kaže, ono, pleše, a mi još kaže, sa njom. Braćo, kako? Kaže, Allah, ihfaz Allah, ihfaz. Aj, čuvaj Allahove granice, Allaho šaljet Allah te čuvaj. Zato se nemoj vratit, kad čuješ. Otiš li. Skrenuo lijevo ili skrenuo desno. Ili je prešao granice gore, ili je prešao ispod granice dole. Nemoj se vratiti, čudit. Zašto? Nije čuvao Allahove granice kako treba. Ne on sam. Ne on sam. Svako onaj ko ne bude čuvao Allahove granica, svako, i ne izvršavao Allahove naredbe, i klonio se njegovih zabrana, nemamo drugi osim, dobit će čuvanje, ali ne od Allaha.
od nekog drugog sigurno. Osim ako mi se Allah Đelešanu ne smiruje. Ova riječ, braćo, ovdje dolazi u imperativ. Ihfaza! Pazi i čuvaj Allahove granice, Allahove propise. Naređeno i tebi i meni. Ne smiješ i prekršiti, ne smiješ bolam prekršiti. Ne smiješ. Kaže Allah Đelešanu, kad govorim već ovoj riječ, kaže na jednom mjestu, kaže Hafidhu ala salavati. Hafidhu ala salavati. Vos salatil vusta. Kaže, čuvajte ili vodite brige o namazima i posebno vodite brige o kojem namazu? Srednjem, kaže, koji je taj kako dolazi u vajetu? Da je to, kaže, onaj namaz koji se kaže, prije njega su kablehu salatejni wa ba'dahu salatejni, kako navodi Ebu Davud od Zejda ibn Thabita sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Zejd ibn Thabit kada je govorio o ovome ajetu, protumačio ga kako, kaže, kablehu salatejni wa ba'dahu salatejni. Kaže, prije njega su dva namaza, nakon njega su, kaže, dva namaza. Koji je to namaz? Ikindija namaz. Allah nam naređuje ovdje posebno važno, kaže, hafizu ala salavat. Vodite brigu, moraš da vodiš brigu. O čemu? O namazu. Ne o tom da ga pustiš, da ga ne klanjaš nikako, nego da ti prođe vrijeme, nisi ga obavio u njegovom pravom vremenu ili prvom vremenu. Vos salatil vus... Pa, a posebno kaže, vodite računa o, kako dolazi nam sobom rivajet koji navode Ebu Davu se jednostavnice prenosilaca, i kindi namazu. Govorit ćemo ovome kasnije, inša Kaže Allah, poslanik sa osvom hadisu koji bilježi imam u Ahmed, u svojem usadu se jednostavnice prenosilaca, la yuhafidhu ala l-vudu'i illa mu'min. La yuhafidhu ala l-vudu'i illa mu'min. Neće, kaže, voditi računa i neće čuvati, kaže, abdest, osim ko? Osim vjernik. Neće čuvati, neće voditi računa o abdestu i voditi o taj abdest imati ko sebe stalno, osim ko? Vjernik. Sam učinjaci kažu šta? Ovo se, kaže, odnosi da stalno budeš pod abdestom. Dobro. Kaže, zatim Allah poslani sallallahu alaihi wa sallam, teđiduhu tuđehek. Ako ihfaz Allah, teđiduhu tuđehek. Čuvaj, kaže Allaha, naćeš ga, kaže, ispred sebe. Ovako dolazi. U rivajetu mama Ahmeda, emamek, ispred sebe. Kažu islamski učenjaci kada ovo komentarišu, ako budeš vodio računa o Allahovim granicama, Allahovim propisima, naredbama i zabranama, Allah Đelešanu će ti kroz te pokornosti olakšat ibadet prema njemu. A? Ima neko od vas da je poželio nekada možda da čita u noć klanja. Primjera radi. Ili da prouči danas 5 ili 10 džuzeva. Svako je bolio od vas. Proučiš 5 džuzeva, možeš to uraditi? Da proučiš 5 džuzeva, recimo. Ili da klanjaš, recimo, no, čita u noć 2 rekata. Da ne kažem sad da pretjeramo, da više od, recimo, 8. Nego, hajde, klanjaš večeras, otvorit ću Kur'an ispred sebe ću staviti, hoću da večeras klanjam 2 rekata, da proučim par džuzeva na ta 2 rekata. Probaj. Evo, probaj sad. Probaj večeras. Probaj večeras. Hoćeš moći izdržati? Jedva. Jedva. Ne vjerujem da će kod vas izdržati. Allah zna najbolje. Zašto? Haj probaj učit Kur'an na pamet. Probaj. Kreni. Reci, hoću sutra da naučim 10 stranica. Ili 1 stranicu. Ili 5 stranica. Iskrsno, svašta. A baš vidjeti kako neće moći. Probaj da radiš neko dobro djelo koje nisi do sad radio, pa ćeš vidjeti kako će teško biti. Probaj ustati na noći namaz, ako nisi ustao, vidjet ćeš kako će teško biti. Probaj ostavi Twitter namaz da ga klanjaš u zadnje treće noće, koga nisi dostavio, vidjet ćeš kako će teško biti, možda ćeš prespati. I sabah. Zašto? Zato što nije osjetilo tvoja duša i tvoje tijelo, šta? Otvorenost ka tom postupku.
Jer Allah Đelešanuhu ti nije još na tome mjestu da ti to bude šta? Pokornost, olakšana ili otežana? Olakšana. Nego ti je šta? Teška i trn. Zašto? Jer nisi od onih koji u potpunosti izvršava ono što te Allah naređuje i ono što te zabranjuje. Ja zavraćam za ljude tako mi gospodara nebesa i zemlje, gdje njegovi sinovi kažu, kaže mi ne znamo kaže šta babo radi kad je unutra. Zaključa se čovjek. Ili zatvori sobu, kaže mi tamo ulazimo. Ujutro uđemo, nađemo ga ili na seždi ili na kijamu, prije sabaha naravno, u zadnjim satima, nađemo ga ili na seždi ili na kijamu da ga obavijestimo koliko je sati. Takav čovjek, braćo, klanja teraviju sa 6 džuzeva i 7, a u zadnjoj trećini 10. Primjer da. Ali je Allah Đelešanu njem to otvorio, zbog čega? Zbog onoga što je došlo od izrešavanja onoga što naređuje, ono ostane ono što on zabranjuje. Jedan puta znam kad smo raspravili s jednima šehova, i on tvrdi, kaže, neće izaći borbu na Allahom putu onaj koji nema noćnog namaza kako treba. Mnogi su rekli, kako? Mi smo u Bosni ovdje doživjeli da ljudi se bore na Allahome put koliko hoće. Istinski borci, oni koji se bore da Allahova riječ bude šta? Gornja. Osim, kaže, onaj koji ima sabura u noćnom namazu. Odnosno, ne možeš postići taj cilj da zaista čuvaš Allahove Đelešanu u granice. Te Allah Đelešanu sačuva i čuva dok god ti ne budeš njegove granice čuvao. Ovo se ne znači sad, braću, da kaže neko, a imamo tamo šehove koji je neprijatelj ufatio i ubio. Ili imamo sada u Egiptu velike učenjake i šehove koje režim sad zatvorio zatvor. Oni kaže nisu onda bili ovdje. Ne radi se o tome. Šta ćemo da sa Jahijom alejhiselam kojega su Benu Israeli zaklali? I mnoge vjerovjesnike drugi ubijali. Šta ćemo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad su ga otrovali i pokušali otrovati, između ostalog rivajeti došli kaže između ostalog da se do smrti osjećao gorčinu ili teret tog otrova kojeg je tada onaj došao. Šta da kažeš onda? Ne odnosi se na to, nego se odnosi olakšanje tebi u tome životu u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Za nisu spremali lavom poslaniku sa osam da ga ubiju. Prošao je pored njih. Zar nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio وَمَا رَمَيْتِ تَرَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا. Kad je bacio prašinu, šaku jednu. Pogodila je svakog onoga mušika koji izašao se boriti protiv njih. A, bacio on šaku. Ali Allah Đelešanu kaže, nisi ti bacao kad si bacao, nego je Allah Đelešanu taj koji je bacio. Ovo da zaslužim sad. Zar nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao li, vajte Buhari, dolazi čovjek, kaže Allah poslanik, suša na mimberu, suša, propade ovo, propade ono, dovi Allah za kišu, kaže pa je podigao ruku, odnosno dovio i kaže kiša se spustila, dovio, kiša se kada počela spušta. 7 dana padalo, opet taj čovjek dolazi, kaže Allah poslanik, propade sve, dovi Allah, da prestane kiša, pa je dovio, pa je kiša, kaže Allah moj, jel, kaže onaj, havle na vala alem, oko nas, ne nas. Pa kaže, Enes, nose, kaže, vidio sam kako se oblaci rastvaraju, odnosno, onaj, razvedraje se u Medina, kaže, okolo je padala kiša. Ovo insan treba dobije. Kad ćeš dobiti ovo? A da ne govorimo sada da ti od ibadeta, onih osnovnih ibadeta, da ti se insan ulakša, da moraš da proučiš 3 džuza dnevno. 3 džuza dnevno. 1 džuz dnevno. 1 džuz dnevno. Evo sad da testiramo. De, ovaj će reći ja ne mogu ja raditi, ovaj će reći ja ovdje, ja sam ovdje, ja sam bolestan, njen teško ide, ja mucam kad učim ja ovo, ja ono. 50.000 razloga. Ne ahi karim ovo ti Allah još ne da da budeš od onih koji mreš 1 džuz dnevno. A kamo li da proučiš 2, ili 3, ili 4, ili 5, od 24 sata. Da ne govorimo o drugim ibadetima i tako dalje. Nisam. Kaže ovdje, znači, dolazi sada u ovom hadisu, kaže teđiduhu ihfadallah, teđiduhu tuđahek. Čuvaj, znači, Allahovu uđalešanu vjeru, šarijat, Kur'an, sunnet, teđiduhu tuđahek ili teđiduhu imamek, kaže, naćeš ga ispred sebe. Koga? Hoće da se kaže, stalno će te Allah subhanahu wa ta'ala voditi. Stalno.
Vi znate koliko ljudi je u zabludi. Klanja 5 vakata. Ali njegov menheđ, njegov akida kaže haševije, to su kaže zatucanje haševije. Optužite. U zabludi. Ili su otišli sufizam, ili su šije, ili su afidije, ili su džehmije, ili su onaj, mrđije i ostali. U zabludi. Ili su proprimili određena svojstva ili osobine koje su nosile haridžije. Zašto? Zašto? Jel se ikad neko od vas upitao zašto insan u zabludu ode? Pogotovo nakon što je bio na uputi, kako smo rekli u prošlom našem druženju, nikada, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hadis bilježi Abu Davud i dvostran lanca prenosilaca, nikada nije bio neki narod koji je bio uputi, a zatim je ostavio da mu nije data rasprava. Nikad. Ila utu džedel, ili džedela. Nikad nije bio, osim kada je ostavio uputu, a da mu nije data slast, ne za uputom, nego za raspravu. Svakom loncu poklopac hoću da bude. I ovdje također, nakon što insan kad spozna istinu, kad spozna jasan dokaz i tako dalje, neće da ga se drži, nema mu drugo sem da je u zabludu. A onaj koji ode u zabludu, kada uzmete analizu da ostavite, nema mu druge, da je rezultat njegove zablude bio šta? Ostavljanje Allahove dželešanuhu knjige ili njegovog suneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije ga čuvao. Nije ga se pridržavao. Ne može onaj braćo koji se, jeste li vi ikada čuli da Allah dželešanuhu u Kur'anu za nekog od vjerovjesnika kaže da je bio u zabludi? Neuzubila? Jeste li ikada to čuli? I za nekog od poslanika da Allah Đelešanu u Kur'anu ili da je došao nam u haberim u hadithima da je rekao Allah u poslanicu sallam da je neko od vjerovjesnika bio u zabludi. A za Firauna ćete naći? Hoćete naći mnogo. Za munafika u Kur'anu ćete naći mnogo? Hoćete naći mnogo. A padali na srdu 5 puta. Čak izašli kad je bilo takozvana šta? Najteža je moment odlaska u bitku. Koji pohod je bio to? Tebuk. Ne? Jel Tebuk? Jes. Najteži momenti. Oni su izašli. S Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I smijavali se sa ashabima kako dolaze u suretu Teube. Između ostalo. Ajna. Kako sad ovo razumjeti? Teziduhu tuđahek. Naćeš ga kao ispred. Ovo kako smo rekli. Za ne kaže Allah Đelešanuhu inne ma'ije rabbi sejedin, kaže Musa ali, kaže gospodar je moj sa mnom. On će mene, kaže, uputiti. On je, kaže, gospodar moj je sa mnom. Kako se on razumije sad sa mnom? Znači, god ti dođeš on je s tobom, kako se nalazi u trećem razredu, čim se treći razred, to ćemo još da radimo, onaj udžbenik za osnovne škole, vjerski udžbenik, znači vjeronauka, tamo kaže Allah, tamo dolaze sa kasidama, sa stihovima, gdje god ti, Allah je s tobom. Ti ne udobila u WC, Allah je s tobom. Gdje god pogledaš, suda opidi i on, tako dolazi. Gdje god on suda, ne priliči njemu da bude na zemlji. Vohol kahiru feuta ibadih, on je kaže šta? Onaj koji ima svu vlast i snagu i moć feuka ibadi iznad svojih robova. Slikaj se. Nije rekao tahte ibadihi ili ma ibadihi. Feuka ibadihi. Iznad svojih robova. Ilehi jaš'adu al kalimu al tajibu. Njemu se kaže penjuj, kako smo rekli šta? Lijepa riječ. Jaš'ad. Šta znači to? Šta znači jasno? Uzlizati, penjati se. Ne kaže spuštati se. Raspršteni, okolo ići. Ne, uzlizati se. Njemu, kome njemu? Gospodaru nebesa i zemlje. A oni ga učinili da bude sa svojim stvorenjima na dunjaluku, na zemlji. I onda opet kaže tebi ti si haševija. Ti si šta? Zatucani haševija. A mi smo maturidija, mi smo alel haqe, na istini. Ejna. Kako ćemo doći kasno u hadithu. Kad Allah Đelešanuhu da se sabere čitav dunjaluk,
da ti našteti malu jednu perkicu. Ne može ti više od toga našiti ako nju Allah Želešanu će odreći mi toliko. Ako je Allah Želešanu odredio da te ubiju, tamam da se čita od dunjalog sakupi da te spasi, ne mogu te spasiti. Jel te mora spasiti? Ako ti Allah uzvišeno odredio da večeras moraš ovdje ubijen biti ili umrijen. Jel te može ko spasiti? Može li ekipe doktora? Nema. Ovo je kad se kod insana pojavi, kad ga bilo koji musibet, dotačimo se toga kasnije, pogodi on to svata. To mi je i toliko mi je Allah moj odredio. I niko nije mogao da me spasi od toga. Niti da mi korist kako donese, niti da mi tu štetu odnese. Jok. Toliko, tamam da sam ja htio sam, još više da štete napravim sam sebi, nisam mogao sam toliko. Jer mi Allah toliko propisao i odredio. Ovo kad insan ima, njemu je dunjaluk olakšan. Ovaj život na dunjaluku mi je šta? Olakšan. Lakše podnosi teškoće, tegobe, belaje i probleme koji se pojavljuju u životu. وَإِذَا سَأَلْتَ فَسْأَلِ اللَّهِ. Zatim, samo još malo, dolazi nam hadith. Vraćamo se nazad malo. Gdje kaže Allahu poslanik sa selom, ovdje kaže, između ostaloga, ihfav Allah sete džiduhu tuđahek. Čuvaj Allaha, naćeš ga uvijek da ti olakšava. Ovako bi to malo preveli. Odnosno, daje ti za malo tvoga truda je, daje ti nagradu. Kaže Allah tebareke ve taala: "Ja ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum." O vjernici, in tansurullaha yansurkum. Ako pomognete Allaha, šta kaže Allah, šta ti sad odmah dolazi nagrada od njega? Yansurkum. On će vas, da, pomogne. Isto što je ovdje, ihfad Allah, teđiduhu, tuđahek ili emamek. Čuvaj Allaha, njegov šarijat, njegove granice, propise, naćeš ga uvijek, on ti šta? Otvara, daje ti. Daje ti nagradu zato što ti živiš takvim životom. Ovdje, kao što kaže Allah Džešanu u Kur'anu, in tensurullah, ako vi pomognete Allaha, jansurkom, Allah će vas odmah pomoći. Pomogao si ga malo, odnosno njegovu vjeru, Allah te neće ostaviti, ne pomogne, pomoćete. Pošao si da učiš Kur'an, na početku teško, pa ti je kasnije otvorio, pa si zapamtio što si zapamtio. Ali kad bude to srce tvoje se pokrenulo, pokrenulo, jer nema, probaj pamtiti Kur'an, pa ćeš reći kako teško, probaj pamtiti hadith. Proba, evo večeras kreni svaku neku. Nek od vas neko dođe mi do sljedeće subote kada ja zapamtio 5 hadisa na arapskom jeziku. Najlakše uzmi. Pa mi imali sekciju hadisa, volaj. Koliko smo hadisa imali? 10 hadisa. Radili smo ih koliko vremena? Možda jedno, ne znam, onaj... Mjesec dana otprilike je bilo. Na ispit koliko je došlo na ispit? Koliko? Bilo od ekipe od preko 10 došlo i samo koliko? Trojica došlo na ispit. 10 hadisa. I to najlekšije hadisa koji smo mogli da nađemo. Kratke riječi, a svi izrazi koji su poznati nama koji se koriste u jeziku. Tako smo izabrali. 10 hadisa od velike, još posebno napravili fascikle, sve. A? Trojica došla na ispit. Došla. I položila se trojica. Je li tako bilo ili je bilo tako? Kasnije onaj, neki su dolazili, neki nisu, neki su okrenu leđa. Kome se okrenu leđa? Sebi? Sebi se okrenu leđa. Teško bio to. Sebi okrenu leđa. Ihfad Allah, jahfad. Ihfad Allah, teđiduhu, tuđahek. Otvori Allah Želešanu. Čuvaj njegove granice, Allah ste otvoriti. Kaže Allah Želešanu, fettehullah, ju'allimukumullah. Bojte se, kaže Allah, Allah će vas šta? Podučiti. Za vi, braćo, mislite da znanje dolazi s praksom? Zato što se uči i buba
A? Koliko doktora islamskih nauka imate koji su doktorat odbranili, ali umet od njih nikakve koristi nije vidio. Nema ih nigdje. Neki rade, recimo, primjer, radi posao koji uopšte nije vezan sa islamskim znanostima. Zašto? Zato što kaže Allah, wattaqullah yu'allimukum Allah. Bojte se Allah i Allah će vas podučiti. Znanje ne dolazi sa učenjem i pamćenjem. Znanje. Zašto? Zato što kaže innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Zaista se kaže Allah dželle šanuhu boje od njegovih robova samo ko? Učeni. Sad će neko reći, učeni su oni koji imaju bijele čalme na glavi. Jok. Ovdje Allah kaže da su učeni oni koji se šta njega boje. Budeš od onih koji bojiš se Allah dželle šanuhu, bježiš od grijeha i radiš njegove, izvršavaš njegove naredbe koje izvršavaju, ti si učen. Po Allahovom slovu. Slovom Kur'ana. Ti si učen. Pa makar ne imao diplome da se vršio nešto. A budeš li od onih koji krši Allahove propise, naredbe, ne izvršavaš naređenja, ti si džahil, neznalica, pa makar imao doktorat sa sobom. To je Allahovo pravilo. To je Allahovo pravilo. Pustimo dunjalička pravila. To je Allahovo pravilo koje će tebi štetiti ili koristiti na sudnjem danu. Ovdje smo vidjeli šta je, ko je učen i šta je sa učenim. I vidjeli smo tamo da Allah Dželešanu kaže bojite se Allaha, Allah će vas podučiti. Dobit će znanje ako bude kod tebe šta? Strah od Allaha. Jer će, ako budeš imao strah od Allaha, Allah te uzvije među učenim. Makar ne imao diplomu sa sobom. Dobro, kaže Allah Dželešanu u drugom mjestu fethkuruni ezkurkum. Opet odmah nagrada dolazi. Naređuje ti, kaže, spominjte me. Kaže, ezkurkum, ja ću vas, kaže, šta? Da spominjem. Dobro. Kaže Allah poslanik sa sedmom hadisu koji bližima muslimu sa me sahihu. Kaže, men setere muslime. Ko bude, kaže, pokrio sramotu nekoga muslimana, fi dunja na dunjaluku, setera Allahu jevmel qiyame. Allah će njegovu sramotu pokriti gdje? Na sudnjem danu. Rivajetu koji je kod Ebu Dauda i ostali kaže pokriće se terahullah fil dunja wal ahire. Ovako dolazi. Pokriće Allah Želešanu njegove sramote na dunjaluku i na ahiretu. Odnosno, kako kažu islamski učenjaci, el jazau min jinsi al amali. Nagrada ti dolazi shodno tvome poslu kojeg si uradio. Čuvao si Allahove granice, Allah će te čuvati. Čuvao si Allahove granice, Allahov šarijat, Allah Đelešanu će ti otvarati put. Pa vidi, subhanallah ilazim, čudite se, kaže, kako ljudi ne mogu da vide to, to i to. A ti to vidiš. Još se prepiru s tobom, brane zulum, brane nepravdu, brane kufar. Jer ga nisu ni svjesni, jer ga ne vide. A Allah je tebi dao basir da je vidiš. Zašto? Zato što se od onih čuvaš ono sa čim te Allah Đelešanu zadužio. Zatim kaže odalje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa idha sa'alta fas'alillah." Ako budeš nešto od nekog ili nešto trebao ili tražio, od koga savjetuje te Allah poslanik da tražiš prvo? Od koga? Od ljudi ili od Allaha Đelešanu? Od Allaha azza ve džel. Budeš i tražio od Allaha, doće ti, pa makar ti neko hediju donio. Mena brat, žali se, treba da se ženi, pa ne ide, pa tamo se, vamo se. Jesi svoga gospodara, od njega traže to ženi. Tražiš od Allaha da prođeš na ispitu. E, Arab, a nećeš da tražiš da te obskrbi sa ženom koja je saliha, koja je kako treba. Zapostavi si preče, a krenuo si za onim što nije toliko. Znači, doviš Allah da te pomogne na ispitu. Doviš Allahu azza wa jalla da ti izdječu gripe. Primjera radi. A ne doviš Allahu subhanahu wa ta'ala da te obskrbi sa ženom koja će s tobom biti, Allah zna da nekoliko desetina godina i koji će ti porod izroditi. Pa koji će te porod možda nogom šutati i dobiti nakon tvoje srpne za tebe Allahu azza wa jalla. Zato kad
Tražiš od nekoga, tražiš od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala. A ljudi su uzročnici određene stvari koja će tebi doći i koja ti dođe. Ali Allah dželle šanuhu ga je tebi poslao. Morao je doći tebi donijeti. Ili morao si naći na putu ili u šumi gljivu pa si je donio kući pa pojeo. Morao si. Nije, prošla vojska nije vidla. Ti došao vidio i subhanallah, ali kao ljudi na faka, jel tako? Tvoje ne mere niku uzeti. Kako dolazi u rivajetima, a, kaže, ne može insana na faka promašiti i otići kao što ga smrt ne može promašiti. Znam mi stara, ovaj rivajet. Ne može ti na faka otići, ni da te promaši, kao što te ešer ne može promašiti. Mora doći za tobom. Mora, jer je propisana već. A pera su uzdignuta i papir je osušen. Nastavit ćemo, inša Allahu ta'ala, našem sljedećem druženju, kurnu kao mihan.